Avion Air Srbije, kojim je iz Kine dopremljeno 1 000 000 doza vakcine kompanije Sinopharm, sletio je na beogradski aerodrom Nikola Tesla nešto prije 10 časova. Srbija i Kina rame uz rame se bore protiv koronavirusa, poručila je ambasador Kine u Srbiji Cheng Bo, pri čemu je izrazila nadu da će ova vakcina dati doprinos suzbijanju epidemije u Srbiji. A Kina je prva zemlja na svetu koja je obećala da će svoja vakcina biti globalno javno dobro. A vakcina kineske kompanije Sinopharm je zvanično registrovana za određene uslove u Kini 30. decembra prošle godine. Evo, samo nakon 16 dana već stiže u Srbiju. Za Srbiju je ovo važan dan u borbi protiv koronavirusa, poručio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je zahvalio kineskom predsjedniku Xi Jinpingu, koji je izašao u susret Srbiji. Sa 1 000 000 doza mi ćemo vakcinisati 500.000 ljudi, to je veliki obrt u borbi protiv koronavirusa i veliki pomak u napred. Vučić je rekao da je kineska Sinopharm treća vakcina koja će biti u upotrebi u Srbiji nakon Pfizerove i ruske Sputnik V. Poručio je da je za Srbiju važno što je dobila ovoliki broj doza jer je neophodna vakcinacija policije, vojske i radnika u trgovini, te je najavio da će od ponedjeljka i novinari moći da se vakcinišu. U ponedjeljak će nam stići novi 20.000, 19.500 Pfizerove vakcine, utorak stiže trebalo bi 250.000 Sputnik V vakcine, tako da ćemo imati preko 1.430.000 doza, računamo do srede, u našoj zemlji. Predsjednik Srbije je najavio da će se on vakcinisati upravo dobijenom kineskom vakcinom. Vučić je rekao da ga brine novi soj koji dolazi iz Velike Britanije, Brazila i Južne Afrike, te je zamolio da se vakcinacija ubrza.